Grad Niš je prihvatio da učestvuje u pozivu komesarijata za izbjeglice u nabavci građevinskog materijala za raseljene porodice. Niš će iz budžeta izdvojiti 550.000 dinara, što je 10% od vrednosti projekta, dok veći deo finansira komesarijat. Mi smo napravili kroz, ako se sećate, ono glasanje koje je bilo zadnje na Kosovu i Metohiji, jednu odličnu relaciju sa komesarijatom za izbjeglice. Iza toga je usledila jedna odlična saradnja sa komesarijatom, tako da smo prošle godine i ove godine realizovali, prošle godine posebno i pretprošle realizovali projekat o vrednosti sigurno blizu 100 miliona dinara, u čemu je učešće grada samo 10%. I to je dobra stvar i sa tim ćemo i nastaviti. Na sednici veća usvojen pravilnik o sistematizaciji radnih mesta u službi za poslove Skupštine grada nije se odnosio na smanjenje broja zaposlenih u gradskoj upravi, već je sprovođenje naloga upravnog inspektora ne podrazumeva novo zapošljavanje, nego 4 radnika manje, izjavio je sekretar Skupštine Ivan Nikolić. Slavković kaže da Niš neće imati problema sa viškom zaposlenih u gradskoj upravi. U odnosu na broj zaposlenih koji je bio 31.12.2013. godine, grad Niš skoro da neće imati problem. Međutim, ja sam sklon da ostanemo pri tome da mi smanjimo broj zaposlenih za 5%, bez obzira da li je to više nego što ministarstvo traži, jer mislim da je gradska administracija preglomazna i da treba da se smanjuje. I vi znate moj stav od starta takav i ja se nadam da ću ovog puta za svoj stav imati podršku na gradskom veću. Za dezinsekciju, odnosno zaprašivanje komaraca, krpelja i bubašvaba, grad je opredelio 2,9 miliona dinara.